Poštovani gledalci, vestima Marša započinjemo današnji informativni program naše televizije. Ja sam Aleksandar Maksimović i želim vam dobar dan. Pogledajte na samom početku koja dešavanja se obeležila ovaj 26. julski dan u zemlji, svetu i Valjevskom kraju. Srbija danas Hrvatskoj upućuje protestnu notu zbog rehabilitacije fašizma, najavio ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Migranti na Horgošu bez nadzora lekarskih ekipa, dvoje prevezeno u bolnicu. Otvoren tunel i obilaznica kod Golubačke tvrđave, time približavamo istek Srbije, Beogradu, poručio premijer Vučić. Novi napadi u Nemačkoj i na severu Francuske. Skupština grada Valjeva usvojila prvi rebalans budžeta. Ovo su vesti Marša. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da će Hrvatskoj biti upućena protestna nota zbog rehabilitacije fašizma posle odluke suda da u celosti poništi presudu hrvatskom kardinalu iz Drugog svjetskog rata Alojziju Stepincu. Da, danas će biti upućena naša nota, protestna nota, zbog rehabilitacije fašizma, zločina protiv Srba, pokrštavanja Srba i naravno incidenata koji se u Hrvatskoj povećavaju protiv srpskog naroda, odnosno građana srpskog porekla i uopšte građana Srbije. Srbija apsolutno neće menjati svoju poziciju o Kosovu, izjavio je Ivica Dačić komentarišući izjavu ministarke za dijalog u vladi Kosova Edite Tahiri da će Srbija morati iz preambule Ustava da izbaci Kosovo. Dačić je rekao da Srbija ne priznaje jednostrani akt secesije Kosova. Mogu silom da nam nametnu takvo tumačenje, ne nama, nego svetu. Ali čisto tako morati da odgovore na druge primere koji će se u svetu dešavati i koji se već dešavaju. Pa kad nevolja zakuca na njihova vrata, onda će da se sete međunarodnog prava. Mi ne želimo i ne dozvoljavamo da to bude moguće na primjeru Srbije. Prema tome, Edita Tahiri može da priča za albansku javnost šta hoće. Ja sam više puta govorio da kosovski političari pregovore u Briselu smatraju samo kao pozorište za promociju njihove nezavisnosti. Mi želimo konstruktivan odnos, dijalog, ali Srbiju svakako niko neće ucenjivati i neće nam nametati, niti ćemo to prihvatiti da mi moramo sada da se opredeljujemo ili da izgubimo Kosovo, odnosno da potpišemo nezavisnost Kosova da uđemo u Evropsku uniju ili sada da se opredelimo za Evropsku uniju a da budemo protiv Rusije, takvi dileme apsolutno ne postoje. U pograničnom pojasu kod Horgoša danas nalazi oko 120 migranata koji dalje štrajkuju glađu i zahtevaju od Mađarske da ih pusti da uđu u zemlju, što mađarska vlada izričito odbija kao mogućnost. Troje migranata koji su štrajkovali glađu na Horgošu zbog zdravstvenih problema je smešteno u bolnicu. Međutim, kako javlja reporter N1, razlika u odnosu na jučerašnji dan je u tome što u trenutku kada je jedno migrantu pozvalo, niko od lekarskih ekipa niti humanitarnih organizacija nije bio prisutan. Pomoć su mu pružili ostali migranti da bi tek nakon 20 minuta bio prebačen u ambulantu u Subotici vozilom komesarijata za izbjeglice. U Domu zdravlja Subotica tvrde da nisu nadležni za to područje, dok su iz ambulante u Kanjiži agenciji Beta izjavili da nemaju dovoljno ljudstva i vozila. Kako su za N1 rekli iz humanitarne organizacije Lekari bez granica, zbog rotacije s drugim humanitarnim organizacijama, njihove ekipe trenutno se nalaze na Kelebiji. U samom kampu na Horgošu je samo jedna ekipa Medicine Dimon. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport i ambasador Austrije u Beogradu Johannes Aigner otvorili su tunel i obilaznicu oko Golubačke tvrđave. Vrednost izgradnje deonice ukupne dužine 760 metara, koju čine obilaznica i tunel od 150 metara, iznosi 2,3 miliona evra.
Ulaganjem u Dunav i Golubački kraj može se vratiti život na istok Srbije, poručio je predsjednik vlade na svečanosti. Tunel i obilaznica deo su projekta revitalizacija Golubačke tvrđave, započetog 2012. godine, koji sa 6,5 miliona evra finansira Evropska unija, a sprovodi je Austrijska razvojna agencija. U saradnji sa Kancelarijom za evropske integracije i Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija. Automobili su do sada prolazili kroz Golubački grad, a tunel dug 152 metra, širine 12 metara i visine 7 metara olakšaće saobraćaj u tom delu Đerdapske magistrale. Vučić je najavio rekonstrukciju puteva u istočnoj Srbiji kako bi se taj deo zemlje približio Beogradu i Novom Sadu. Istakao je i da taj deo Srbije ima veliki razvojni potencijal i da Dunavski sliv od Smedereva do Kladova treba posebno da se tretira. Dunav pripada većini evropskih naroda i naša je želja da ulaganjem vratimo život na istok Srbije. Ako uspemo da obnovimo i Trajanovu tablu, povezat ćemo sve od Viminacijuma do te tačke kako bi doveli još više turista u Srbiju, rekao je Vučić. Vučić je zahvalio na podršci Evropskoj uniji i istakao da uređenje tvrđave ne bi bilo moguće da nije novca Evropske unije. Austrijski ambasador Aigner je istakao da je austrijska vlada donela odluku da preko Austrijske agencije za razvoj stavi na raspolaganje 800.000 evra za nastavak revitalizacije Golubačke tvrđave. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, je izrazio zadovoljstvo što je Srbija donela odluku da revitalizuje tvrđavu, gde su radovi u proteklih 6 godina, kada je on prvi put bio na ovom mestu, znatno uznapredovali. Podlegao povredama kada je zadobio danas u univerzitetskoj bolnici u Šteglici u zapadnom okrugu Berlina. Na njega pucao pacijent koji je potom izvršio samoubistvo, saopštila je nemačka policija. A u Francuskoj je ubijen sveštenik, napadača ubila policija. Francuski predsjednik François Hollande izjavio je danas da je talačka kriza u crkvi u Saint-Étienne-de-Rouvres u blizini grada Ruana bila teroristički čin, a da su napadači bili povezani sa Islamskom državom. Policija je navela da nema naznaka da je još neko povređen u pucnjavi ili da je bilo drugih napadača, prenele su zapadne agencije. Prema navodima policije, situacija u kampusu Benjamin Franklin u univerzitetskoj bolnici Harite je pod kontrolom i na licu mesta su istražitelji koji treba da utvrde pozadinu zločina. Policija je navela da nema naznaka da je u pitanju teroristički napad. Do pucnjave je, kako je naglasila, došlo oko 13. sati po srednjeevropskom vremenu. Policija je okončala talačku krizu u crkvi u provinciji Normandija na severu Francuske, usmrtivši dvojicu napadača koji su prethodno ubili sveštenika i povredili više ljudi, saopštilo je Francusko ministarstvo unutrašnjih poslova. Prema policijskim izvorima, napadači su svešteniku prerezali vrat, a jedna povređena osoba je u kritičnom stanju i bori se za život, prenosi AFP. Francuski predsjednik François Hollande izjavio je danas da je talačka kriza u crkvi u Saint-Étienne-de-Rouvres u blizini grada Ruana bila teroristički čin, a da su napadači bili povezani sa Islamskom državom. Mislimo da je Milorad Dodik zaista prešao crvenu liniju pretnjom Bošnjacima da ukoliko žele da žive u Republici Srpskoj treba da učestvuju na referendumu koji ih diskriminira, rekao je danas predsjedavajući predsjedništva BiH i predsjednik stranke Demokratske akcije Bakir Izetbegović nakon sednice kolegijuma stranke. Milorad Dodik odbacio tvrdnje Bakira Izetbegovića.
Stav kolegijuma SDA je na antidejtonski i protivustavni referendum neće biti podržan od Bošnjaka, prenosi FENA, i navodi da je SDA pozvala sve građane Republike Srpske, uključujući i Srbe, da ni oni ne podrže nezakoniti referendum. Bošnjaci će, kako se kaže, uvek živeti na celoj teritoriji Bosne i Hercegovine, pa i na onom delu koji se danas zove entitet Republika Srpska, i o tome neće Dodik odlučivati. SDA je u saopštenju uputila poziv međunarodnoj zajednici koja je zadužena za implementaciju svih aspekata Dejtonskog mirovnog sporazuma da reaguje na ta pitanja. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik odbacio je tvrdnje člana predsedništva Bosne i Hercegovine i lidera SDA Bakira Izetbegovića da je ucenjivao Bošnjake referendumom o danu tog entiteta ako u njemu žele da ostanu. Izetbegović kaže da je Dodik Bošnjacima rekao da ako žele da ostanu u Republici Srpskoj, onda treba da izađu na referendum o danu Republike i podrže volju srpskog naroda. Lider SDA smatra da je ta Dodikova izjava uslovna pretnja. Dodik, međutim, odgovara Izetbegoviću i kaže da je demokratski pozvao i Srbe i Hrvati i Bošnjake da izađu na referendum ako žele. Niti sam ponižavao Bošnjake, kako tvrdi Izetbegović, niti bilo koga u Republici Srpskoj. Srpska ima pravo na dan Republike i to nam ne mogu osporiti ni Izetbegović, ni visoki predstavnik, ni Izetbegović i prijatelji iz međunarodne zajednice, poručuje Dodik u izjavi za Glas Srpske. Predsedništvo SDA Bosne i Hercegovine pozvalo je međunarodnu zajednicu, posebno visokog predsednika Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Valentina Incika, da reaguje povodom tih Dodikovih izjava. U nastavku današnjih vesti saznajte. Da li klima uređaje imaju više pozitivnih ili negativnih efekata na naš organizam? I šta je na programu od seminara u istraživačkoj stanici Petnice? Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. Potražite u najbližoj apoteci. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Željni ste srpske domaće kuhinje, mirnog razgovora u toplom ambijentu ili bašti van gradske buke. Restoran Kuća ispunjava sva vaša očekivanja. Poseduje baštu zelenilom zaštićenu od gradske buke i smoga. U prizemlju kuće se nalazi aperitiv bar, a u potkovlju je restoran. U večernjim časovima svira muzika na uvce. Na meniju je srpska domaća kuhinja, prvoklasno meso, ribe, morske i rečne, divljač, a poznati smo po odličnom roštilju i tradicionalnom doručku. Provedite prijatne trenutke u ambijentu restorana Kuća. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Odbornici Skupštine grada usvojili su prvi rebalans budžeta, izmene i dopune programa rada javnog preduzeća Direkcija za urbanizam, građevinsko zemljište, puteve i izgradnju Valjeva, izmene programa preduzeća Agrorazvoj, a doneta je i odluka o nabavci novih količina protivgradnih raketa.
Skupština grada usvojila je danas rebalans budžeta, a donet je zaključak da se pokrene procedura da se u skladu sa zakonskim rešenjima omogući veće izdvajanje u oblasti socijalnih davanja, kao i da se određena sredstva daju kao jednokratna pomoć za svaku novorođenu bebu. Prihodi u budžetu uvećeni su za 84 milijuna dinara, a najviše novca opredeljeno je za rad gradske direkcije, potom za rekonstrukciju nekadašnje zgrade Radio Valjevo i za dom zdravlja. Imamo nekoliko pozicija, pre svega najveća pozicija je pozicija direkcije, 35 miliona 610 hiljada dinara, ide na poziciju direkcije, 20 miliona dinara ide na poziciju rekonstrukcije i adaptacije gradske kuće na trgu Vojvode Mišića, Desanka Maksimović, 7 miliona dinara ide na račun Doma zdravlja za rekonstrukciju i opremanje apoteka u Divcima, ambulanti u Divcima i Petnici, i 6 miliona dinara ide u budžetsku rezervu, s tim da odmah znate da je već odmah negde oko 3 miliona utrošeno za rekonstrukciju, adaptaciju prostorija u obdaništu kako bi dobili prostor za još 120 dece da obdanište primi. S obzirom da su rebalansom budžeta opredeljena sredstva za gradsku direkciju, odbornici su usvojili izmene programa rada ovog preduzeća. Izveštaj o radu javnokomunalnog preduzeća Pole za 2015. Nije usvojen, ali je Skupština donela odluku o načinu pokrića gubitka ovog preduzeća. Nažalost, mi uvek imamo problem sa osnivačem ono što je planirano u odnosu na ono što ćemo da ostvarimo. Nerealno se planira iz razloga što često osnivač ne dozvoljava da se u programu poslovanja predvidi gubitak. Realno stanje u tom trenutku da je sa 5 miliona 60 hiljada dinara koje sam ja u 2013. godini, odnosno u 2014. godini nasledio, planirano je znači gubitak od 2 miliona dinara i taj plan nije prihvaćen. Nije prihvaćen od strane osnivača, pa je izmenom planirana je dobit od 28 hiljada dinara. Odlukom odbornika Skupština grada utvrdila je i predlog prvog rebalansa budžeta preduzeća Agrorazvoj Valjevske doline. Na današnjoj sednici Skupštine grada data je saglasnost na plan detaljne regulacije za izgradnju benzinske stanice u Poćuti. Za program smanjenja rizika od elementarnih nepogoda izdvojeno je 3 miliona dinara i očekuje se da će se od tih sredstava nabaviti oko 100 protivgradnih raketa, ali to će zavisiti od cene koja bude ponuđena na tenderu. Doneta je odluka da se Domu zdravlja prenese na korišćenje ambulanta u Divcima i Petnici, dok je ustanovi za fizičku kulturu Valis prenet na korišćenje i upravljanje teren košarkaškog kluba Student. Škola u Brđanima biće u funkciji najverovatnije od oktobra meseca, a odbornici su doneli odluku o prenosu na upravljanje i korišćenje objekta osnovnoj školi Milovan Glišić, kao i izmenu odluke o mreži osnovnih škola na teritoriji grada. Klima uređaji u vreme visokih letnjih temperatura mogu biti pravi spas. U nekim slučajima klima može i štetno uticati na zdravlje ljudi. Mi smo istraživali da li ima više pozitivnih ili negativnih efekata na naš organizam i da li zaista klime kriju smrtonosne viruse. Iako se klima uređaju nameću tokom vrelih letnjih dana kao nešto bez čega se ne može, ipak treba znati pravilno koristiti klimu i voditi računa o njenoj higijeni. U suprotnom, može da ugrozi zdravlje. Pa, pre svega, znači, na ovim visokim temperaturama i treba da koristimo klima uređaje. Oni su ismišljeni i napravljeni da nam olakšaju rad i život. Veoma je bitno da to tako prihvatimo i samo da ispoštujemo neka pravila, i klima je u stvari naš veliki prijatelj, a ne neprijatelj. Svedoci smo svakodnevno visokih temperatura, međutim, vrlo je neprijatno. Vidite i sami kada sa ulice uđete u banku, u tržni centar, u prodavnicu, gde su temperature spuštene na 16 stepeni, 18, i to je zaista veliki atak na organizam. Velike razlike mogu da budu opasne, to je šok za organizam. Znači, dolazi do nagle vazokonstrikcije, pogotovo za srčane bolesnike, može da dođe do šloga, do srčanog udara, do angine pectoris, to je blaže još. Voditi računa i kada deca, uglavnom i u kućama su sada klime aktuelne, tako da mladi ljudi sede za računarom, gledaju televiziju i tako, mnogo vole da im je prijatno, ali tada može da dođe i da kažem i da se na ovoj temperaturi prehlade. Znači, obično sede neadekvatno obučeni, razgolićeni, treba znači izbjegavati direktno
izlaganje vazduhu koji izlazi iz klima uređaja. Tačno je da se može naći na filterima, odnosno da se mogu nagomilati i neželjene čestice. Međutim, nije to tako čest slučaj, posebno na ovim pojedinačnim jedinicama kućnim. Veruje se da je Coxsackie virus koji napada srce u velikoj meri povezan sa sve češćim korišćenjem klima uređaja, iako ova veza zapravo nikada nije u potpunosti dokazana. Pravilno održavanje ovih veštačkih rashlađivača podrazumeva čišćenje na svakih godinu dana, a ukoliko živite u većem gradu i zagađenijoj sredini, onda održavanje podrazumeva čišćenje i do dva puta godišnje. Od 25. jula do 2. avgusta u istraživačkoj stanici Petnica u toku su multidisciplinarni seminari, primjeri istraživačkih projekata polaznika stanice. U pitanju je vežbavni seminar zamišljen kao multidisciplinarni koncept. Polaznici će imati priliku da se upoznaju sa metodologijom istraživanja iz različitih oblasti. Na prethodnom seminaru polaznici su birali tri oblasti iz kojih bi želili da rade mini projekte i na osnovu njihovih želja i zalaganja isplaniran je tekući seminar. Svaki polaznik će imati svog mentora, to jest asistenta, koji će 6 dana raditi sa njim na projektu. Projekti su podeljeni na 2 dela, praktični i teorijski. Praktični deo će biti sproveden u laboratorijama na terenu putem anketnih istraživanja, a teorijski deo će se potvrditi kroz literaturu. Projekti su raznovrsnije, neki od projekta su fizičko-hemijska analiza, keramike sa arheološkog lokaliteta, 3D skeniranje i štampanje modela ljudske kosti, Bubble Bee kurs programiranja, hromatografija sa biljnim pigmentima, mikrobiologija, matematičko klatno, analiza istorijskog teksta, usvajanje jezika kod dece i drugi. Pored mini projekata, svi polaznici će slušati predavanja iz osnova statistike, grešaka u merenjima, fotografije u nauci, procesu korišćenja literature kao i druga zanimljiva interdisciplinarna predavanja. Ideja je da nakon ovog seminara polaznici steknu uvid u osnovna istraživanja pojedinih nauka, da savladaju osnovni proces istraživačkog rada i shvate bitnost interdisciplinarnog istraživanja. Ujedno, sve to treba da im pomogne kako bi sljedeće godine mogli da se opredele za neki od bazičnih programa u istraživačkoj stanici Petnica. Projekti polaznika Petnice u okviru multidisciplinarnog seminara bit će predstavljeni od 25. jula do 2. avgusta. Novak Đoković od 2. kola počinje takmičenje u Torontu. Olimpija i Helios odustali su od ABA lige. FIFA insistira na povećanju broja klubova na svjetskom prvenstvu. Najbolji teniser sveta Novak Đoković u 2. kolu Rodgers Cupa igraće protiv Žila Millera iz Luksemburga. U 2. kolo su se plasirali Borna Ćorić iz Hrvatske, koji je bio bolji od sunarodnika Ivana Dodika, kao i Kanađanin Steven Diez. Viktor Trojicki završio je takmičenje na turniru u Torontu, pošto je u 1. kolu izgubio od Kevina Andersona sa 6-7-3-6. Košarkaški klubovi Olimpija i Helios neće igrati u Jadranskoj ligi sljedeće sezone, pošto nisu mogli da ispune obaveze za učešće u regionalnom takmičenju, saopštila je uprava lige. Košarkaški klubovi Kvarner i Zlatorog mogli bi da budu novi članovi, pošto bi 2 mesta trebalo da popune na osnovu rezultata u nacionalnim šampionatima prošle sezone. Iz uprave lige za sada nema vesti, a ranije nezvanično moglo da se čuje da su mnogi klubovi iz regiona zainteresovani za igranje. Među njima su Metalac, Sutjeska, Šibenka, kao i klubovi iz Makedonije i Bosne i Hercegovine. Predsjednik Međunarodne fudbalske federacije Gianni Infantino insistira da se od 2026. na svjetskim prvenstvima poveća broj reprezentacija sa 32 na 40. Prvi čovjek FIFA predložio je takvu ideju i pre nego što je postavljen na tu funkciju u februaru ove godine, a od 8 novih mesta 2 bi sigurno otišla na afričke selekcije. Format od 32 selekcije biće na 2 naredna mundijala u Rusiji 2018. kao i 4 godine kasnije u Kataru, dok se za sada ne zna domaćin takmičenja 2026. Kakve vremenske prilike prognostičari najavljuju za utorak i dane do kraja ove sedmice, saznaćete u prognozi vremena.
U sredu promenljivo oblačno, toplo i sparno sa dužim sunčanim intervalima, ali će biti uslova za lokalne i kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, promenljivog pravca. Minimalna temperatura kretaće se od 18, maksimalna dnevna do 30 stepeni Celzijusove skale. Narednih dana u četvrtak prolazno na oblačenje i manje osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura bit će do 25 stepeni. U toku noći razvedravanje, u petak i za vikend sunčano i veoma toplo. Maksimalna temperatura u petak do 30, tokom vikenda i do 33 stepena. Osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom očekuje se u ponedeljak. Podsećanje na najvažnije vesti dana gledamo i za sam kraj emisije. Srbija danas Hrvatskoj upućuje protestnu notu zbog rehabilitacije fašizma, najavio ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Migranti na Horgošu bez nadzora lekarskih ekipa, troje prevezeno u bolnicu. Otvoreni tunel i obilaznica kod Golubačke tvrđave, time približavamo istok Srbije Beogradu, poručio premijer Vučić. Novi napadi u Nemačkoj i na severu Francuske. Skupština grada Valjeva usvojila prvi rebalans budžeta. Najbolji teniser sveta Novak Đoković u drugom kolu Rodžers Kupa igra protiv Žila Milera iz Luksemburga. Sutra promenljivo oblačno, toplo i sparno, mogući kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što smo vam pripremili od informacije dana u izdanju Vesti Marša za ovaj utorak. Hvala na pažnji. Moje ime je Aleksandar Maksimović i u ime naše informativne redakcije želim vam prijatan ostatak dana.